Vanredna situacija na teritoriji opštine Bogatić proglašena 12. novembra 2020. godine ukinuta je na današnjoj sednici opštinskog štaba za vanredne situacije. Ova odluka usvojena je jednoglasno i doneta je na osnovu zajedničkih procena rizika i očekivanog daljeg razvoja situacije štaba i Zavoda za javno zdravlje Šabac, prema čijoj statistici se epidemiološka situacija na teritoriji opštine Bogatić smiruje i, kako je navedeno, ima povoljan tok. Odluka o ukidanju vanredne situacije stupa na snagu danom donošenja. Predlažem predsedniku opštine da ukine vanrednu situaciju na teritoriji opštine Bogatić. Naime, na teritoriji opštine Bogatić prema statistici Zavoda za javno zdravlje epidemiološka situacija na teritoriji se smiruje, ima povoljan tok i može se razmotriti ukidanje vanredne situacije. Štab za vanredne situacije je redovno informisati i obaveštavati stanovništvo i javnost na teritoriji opštine Bogatić o svim bitnim činjenicama od značaja za zaštitu i spasavanje. Predlažem odluku o ukidanju vanredne situacije za celu teritoriju opštine Bogatić. Pod 1. Ukida se vanredna situacija za celu teritoriju opštine Bogatić, proglašena odlukom predsednika opštine zbog nastupanja povećanog broja obolelih lica od virusa COVID-19. Epidemiološka situacija na teritoriji opštine Bogatić se smiruje i prestali su razlozi njenog proglašenja. Pod 2. Stupanje na snagu ove odluke prestaje da važi odluka kojom je ova vanredna situacija proglašena dana 12.11.2020. godine broj 247/2020-01. Pod 3. Ovu odluku dostaviti Okružnom štabu za vanredne situacije Mačvanskog upravnog okruga, Republičkom štabu za vanredne situacije, Sektoru za vanredne situacije, Odeljenju za vanredno stanje u opštini Bogatić, javnim preduzećima, ustanovama i drugim učesnicima u sprovođenju mera zaštite i spasavanja. I po 4. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja odmah i bit će objavljena u službenom listu grada Šapca i opštine Vladimirci, Koceljeva i Bogatić. U COVID ambulanti Doma zdravlja Bogatić smanjuje se broj pregleda i novo obolelih, a direktor ove zdravstvene ustanove, Aleksandar Martinović, potvrdio je dobru epidemiološku situaciju i naveo podatke sa terena. Iz dana u dan se smanjuje broj obolelih i broj pregleda u COVID ambulanti. Dnevno imamo otprilike do 35 pregleda u COVID ambulanti, a pozitivnih od 1 do 3 slučaja. Tipa, znači, 2.6. smo imali 3 pozitivna, 3.6. smo imali jednog pozitivnog, ukupan broj aktivno obolelih je 24, pre nekih 15 dana broj aktivno obolelih je bio 86, pre mesec dana je bio preko 100, tako da iz dana u dan taj broj aktivno obolelih će se smanjivati, a nemamo trend porasta novo zaraženih, tako da povoljna je epidemiološka situacija. I još bih naglasio da je veliki broj građana naše opštine vakcinisan. Izveštaj na dan 3.6. ukupno prvu dozu je dobilo 8.311 pacijenata, kompletno vakcinisanih 6.884. Od početka epidemije u našoj opštini je registrovano 2.780 okvirno za koji dan će se popeti, možda na dnevnom nivou još je koji pozitivan. Znači, otprilike imamo 8.300 vakcinisanih građana, 2.700 koji su bili COVID pozitivni, znači otprilike nekih 11.000 do 12.000 je bilo kako vakcinisano, kako registrovano pozitivno pacijent. Pa na neki način, veliki broj njih koji su bili pozitivni su i vakcinisani, tako da ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo koji je procenat stanovništva došlo u kontakt sa virusom ili vakcinisano, ali što se tiče vakcinacije, do nekih 35% naših građana je vakcinisano. I plus određeni broj koji je bio u kontaktu sa virusom, tako da dobra je epidemiološka situacija, ali trebali bi da nastavimo sa vakcinacijom, da podignemo ovaj procenat preko 50%, minimum. Jeste, i da apelujemo na građane da se vakcinišu u što većem broju i da dolaze na punktove naše,
više se ne zakazuje vakcinacija, ko je raspoložen, ko hoće, može da dođe da se vakciniše. Vakcina ima, tako da, svih proizvođača. Vojkan Mičić iz poslovnice EPS-a u Bogatiću obavestio je prisutne o planiranoj restrikciji na teritoriji naše opštine zbog remonta prekidača u trafostanici od 11. do 14. juna. Zbog redovnog remonta i zamene prekidača, visokonaponskih prekidača u trafostanici 110 u 20 kV u Bogatiću, dana 11., 12., 13. i 14. Znači, počevši od 11. u petak u 15 časova do završno sa 14. 6. u 6 časova ujutru, bit će plansko isključenje izvoda u opštini Bogatić. Biće, znači, isključenje izvoda Klenje, kome pripada Salaš, Klenje, Salaš i Badovinci, i izvoda Glogovac, kome pripada Glogovac, Rabara, Banovo polje i Solje. Na izmenišću će biti isključivanje po 2 sata, počevši od Klenja, koji će biti od 15 do 17, pa nadalje na izmenišću. Ukoliko, znači, trudit ćemo se da ostavi, izvod Belotić će biti pod naponom, znači, svo vreme, Bogatić 1 i 2, znači ceo Bogatić će biti najverovatnije pod naponom. Ukoliko ljudi budu ispoštovali mere koje smo im predočili i svaku ponaosobno obavestili, velike potrošače, onda velike proizvođače svinja, obavestili smo Mlinsku, obavestili smo Viktoriju grupu da vrše tada remonte, ove, kako se zove, Mlinove, da u to vreme smanje potrošnju na minimum kako bi mogli da prevaziđemo probleme što lakše. Ukoliko se desi da ljudi ne budu poštovali mere koje smo im preporučili da smanje proizvodnju, bit ćemo primorani da i ove potrošače Dublja i Bogatića, da i njih ubacimo u restrikciju. To bi značilo da i oni bi došli u restrikciju po 2 sata. Ja se nadam da do toga neće doći, da će ljudi biti prisebni i da će biti svesni što smo im objasnili i objavili i preko medija i preko portala i EPS-a i Mačva Info, tako da i preko radio stanica koje su slušali na ovom našem području. Smatram da će biti odgovorni da neće doći do širenja tog isključenja, a da će se pridržavati mera isključenja. Još je bitno da napomenem da prilikom ovih restrikcija zbog velike dužine doći do pada napona, tako da energetska sama situacija biće vrlo nepovoljna u ta 2-3 dana koliko se budu izvodili radovi na zameni tih prekidača. Znači, šta to treba da znači? Da će napon kod potrošača pasti na određeni nivo zbog opterećenja i malog protoka koji možemo da prenesemo. A potrošači budu koristili svoje uređaje maksimalno, onda će im napon biti mnogo manji. Toliko. Na sednici štaba za vanredne situacije navedeno je da će stanovništvo i javnost i dalje redovno informisati i obaveštavati o svim bitnim činjenicama od značaja za zaštitu i spasavanje.